Još dve narodne kuhinje počeće da rade u Srbiji, u Koceljevi i Preševu, tako da će ukupno ovaj program pomoći 37.000 najsiromašnijih građana. Crveni krst Srbije očekuje da Ministarstvo rada stavi na raspolaganje 10 osnovnih namirnica. Nabavka je u toku. Tih 10 osnovnih artikala hrane će također biti na raspolaganju i našem Crvenom krstu u Nišu za potrebe pripreme toplih obroka u narodnim kuhinjama. Imajući u vidu da je za oko 70% korisnika u narodnim kuhinjama obrok u narodnoj kuhinji i jedini obrok dnevno. Ne samo topli obrok, nego i jedini. Kako je Niš drugi grad po veličini, na organizaciji Crvenog krsta je velika odgovornost, koja je mnogo šira od brige o potrebama velikog broja socijalno ugroženih stanovnika, kaže Milenović. Mi često od Crvenog krsta u Nišu zahtevamo i dobijemo i koordinativnu ulogu u mnogim aktivnostima, na primjer u motivaciji dobrovoljnih davalaca krvi. Crveni krst Niš je direktan partner Zavodu za transfuziju krvi u Nišu i jedna od vrlo snažnih i značajnih organizacija u našoj strukturi. Organizacija Crvenog krsta u Nišu ima i veliki kapacitet za delovanje u nesrećama, ocenila je Milenović, koja je u Nišu prisustvovala obeležavanju jubileja Srpsko-ruskog humanitarnog centra. Na pokaznoj vežbi, koja je organizovana u centru, učestvovao je i Crveni krst Niš.